Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik u Rudom je razgovarao sa odbornicima ove stranke u Skupštini opštine. Na sastanku je data podrška opozivu načelnika opštine Rate Rajaka. Krajem novembra Skupština opštine usvojila inicijativu za smjenu načelnika. O opozivu građani bi trebalo da se izjasne na referendumu 23. decembra. Razloga je zbog kojeg je izglasano nepoverenje načelniku, jedan od glavnih razloga je i predsjednik malo prije pomenuo, to je nesaradnja sa vladom Republike Srpske, znači nedolazak investicija, dolazilo je ono samo što je vlada odlučivala da dođe kod nas, a nikako ono što smo mi tražili ili da bi mi to dobili. A ima još razloga, jedan od razloga je nedavanje. Nije drzno je se da skupštini opštine na zahtjev skupštine i skupštinske većine ne da izveštaj o svom radu i radu svojih načelnika odjeljenja i zamjenika načelnika. On je rekao da to neće nikad nama dati, izuzev onog redovnog izveštaja koje on imao. Ja mislim da on prošlosti, da naravno ovaj dan koji dolazi referendumski svakako će najbolje reći o tom. Da ovaj narod ovdje Rudom, bilo bi dobro da bude opozvan načelnik i da bude izabran novi. Ja javno kažem da želim da sarađujem sa novim. A njegova politika prethodnog načelnika upravo bilo ovo, da opstruiše Republiku Srpsku. On je našao za shodno da ode da sa Bakirom Izetbegovićem i drugima radi na pitanjima granice da bi napravio problem. Pa kao što se mogu da čujemo ovdje, kada pitate šta ljudi misle ovdje, pa ljudi, čitava Republika Srpska bi prišla da uđe u Srbiju, pa šta je onda problem ovdje da se koriguje granice kako bi bilo najfunkcionalnije u tom pogledu. Dakle, treba pitati narod. Ako narodu ono što je najbolje za ljude koji žive na tom prostoru, ja ću podržati. A prijedlog koji je došao iz Srbije, mislim da je funkcionalan i da ga treba podržati. I na kraju krajeva treba biti pošten i reći da su dva člana predsjedništva iz prošlog saziva podržali taj prijedlog, a to je znači gospodin Čović i gospodin Ivanić, a da Bakir Izetbegović odbio taj prijedlog. A vjetar u leđama je dao ovaj načelnik da on to odbije.